بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Oni koji nisu vjerovali u gomilama će u džehennem biti natjerani. I kad do njega dođu, kapije njegove će se potvarati i čuvari njegovi će ju pitati: zar vam nisu dolazili vaši poslanici koji su vam ajete gospodara vaše kazivali i opominjali vas da će ovaj vaš dan doživjeti? Jesu, reći će oni. Ali još je davno određeno da će nevjernici kažnjeni biti. I reći će se: ulazite u džehennemske kapije, vječno ćete u njemu boraviti. Grozno li prebivalište onima koji su se oholili. A oni koji su se gospodara svoga bojali, u povorkama će u džennet biti povedeni. I kad do njega dođu, a kapije njegove već širom otvorene, čuvari njegovi će im reći: mir vama. Od grijeha ste čisti, zato uđite u njega i u njemu ćete vječno boraviti.
I oni će reći: hvala Allahu koji nam je obećanje svoje ispunio i u džennetu nam mjesto darovao, da se u njemu nastanimo gdje hoćemo. Divne li nagrade onima koji su se trudili. I vidjet ćeš meleke kako prijesto okružuju, veličajući i hvaleći Gospodara svoga. I svima će se po pravdi presuditi i reći će se: hvaljen neka je Allah, Gospodar svjetova. Istinu je rekao uzvišeni Allah. O ti vječno živi, milostivi, ukaži nam pravi put što vodi tebi nemoćna. Duša tvoju strehu traži, plačni ruh svoju tugu da ublaži. O ti vječno živi, milostivi, ja Allah, ja Allah, ispruženih ruku tražim, ja Allah, svoju tugu da ublažim, ja Allah, od svega si meni draži, ja Allah. Insan sam, iskušan sam i pogriješim, al i tad u okrilje tvoje bježim. Istighfar tebi činim svake noći sa željom da će dova tebi doći. O ti vječno živi, milostivi, ja Allah, ja Allah, ispruženi ruku tražim, ja Allah, svoju tugu da ublažim, ja Allah, od svega si meni draži, ja Allah, ja Allah, ispruženih ruku tražim, ja Allah, svoju tugu da ublažim, ja Allah, od svega si meni draži, ja Allah. Draga braćo, cijenjene sestre, uvažena ulemo, uvaženi profesore Bašiću, uvaženi predsjedniče Islamske zajednice Bošnjaka Francuske gospodine Ličina, uvaženi glavni imamu profesore Daciću, uvaženi muftija luksemburški Hafize Ređiću, uvaženi Hafize Mustafiću, dragi gosti iz drugih džemata, dragi gosti iz Njemačke, Strasbura, Luksemburga, Pariza i svih drugih krajeva, assalamu alaikum i dobro nam došli. Osnivajući ovaj džemat početkom 2022. godine, siguran sam da je bilo malo onih koji su mislili da ćemo u ovako relativno kratkom periodu od nešto više od 2 godine ne samo uspostaviti jake temelje u našem džematu, nego i pružiti adekvatan program i sadržaj svim uzrastima, te pribaviti vlastite prostorije za naše potrebe. Ovaj džemat danas broji preko 120 članova, preko 90 djece je pohađalo mektepsku nastavu ove godine. Organizujemo učenje arapskog pisma, sufare za muškarce i žene, imamo sekciju za omladinu i žensku sekciju aktivistkinja, te povremeno organizujemo sportske i humanitarne aktivnosti.
Stoga i jedan od razloga večerašnjeg skupa jeste da zajedno uz kvalitetno predavanje te ugodno druženje zaokružimo, sumiramo te ozvaničimo završetak prve i početne faze ovog projekta te zajedno hrabro i odvažno kao do sada krenemo u buduće podvige i u susret budućim izazovima kojima ćemo kao zajednica biti izloženi. Čovjekovo djelovanje, onako prosto, možemo podijeliti na individualno i kolektivno, to jest na lično i zajedničko. Stoga jedino prisutnost i prvog i drugog u čovjekovom životu, prije svega onog iskrenog i kvalitetnog djelovanja, uzdiže ga iznad prosječnosti, čuva njegovu zajednicu, a samim tim i njega od raznih nedaća, iskušenja, te mu omogućava jedan prosperitetan i harmoničan život. Ovaj džemat je prilika svakom da kroz svoje istrajno djelovanje investira za prosperitetnu budućnost sebe, svoje porodice, svoje zajednice. Uspješni narodi su svjesni da bi očuvali svoje vrijednosti, ugravirali u sami DNA svog identiteta, te zaštitili od zaborava i raznoraznih civilizacijskih devijacija, svjesni su da se one moraju projektovati kroz institucionalno djelovanje. Mi i samo mi moramo izgraditi i održavati instituciju koja će biti u službi naroda. Za nas to niko drugi neće uraditi. A da bismo uspjeli u tome, znanje mora biti naša vodilja. Pa neka večerašnja obraćanja naše uleme, večerašnje predavanje profesora Bašića budu objekat naše pažnje i fokus našeg razmišljanja. Tražimo poruke i pouke u njihovim riječima koje ćemo primijeniti u našim životima da oplemenimo sebe, svoju porodicu, svoju zajednicu, svoju kulturu, to jeste da oplemenimo i uljepšamo naša individualna lica i lica ove naše zajednice. Lice uzvišenog Allaha je najljepše, stoga znajmo da će u njegovo plemenito lice imati priliku da gledaju samo oni koji očiste i uljepšaju svoja lica onako kako nam je on naredio. Prije nego što ću dati riječ našim gostima, ja bih prvo pozvao predsjednika džemata Mirnesa Mujića da nam se obrati. Bujro Mirnes. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu alaikum, uvažena ulemo, draga braćo i cijenjene sestre. Dobro nam došli. Večeras imamo posebnu čast da u organizaciji našeg džemata imamo prisutan ovoliki broj uleme. Po prvi put u našem džematu imat ćemo predavanje Hafiza Amara Bašića, koji je mahsus na naš poziv došao iz Bosne. Isto tako, izražavam zadovoljstvo da su nam u goste došli predsjednik Islamske zajednice Bošnjaka Francuske, gospodin Šefadel Ličina, glavni imam Islamske zajednice Bošnjaka Francuske, Isah Efendija Dacić, te naš uvaženi i često rado viđen gost, naš šejh Hafiz Zikret Efendija Mustafić, te naš Sufjan Mustafić. Jedan od povoda večerašnjeg skupa jeste i kupovina džematskih prostorija. Naš džemat je okončao kupovinu objekta 4. juna ove godine. Nakon 2 godine napornog rada uz Allahovu pomoć, džemat muftija Muamer Zukorlić je postao vlasnik sopstvenog objekta gdje će bošnjački narod imati uslove da se zajedno pokorava Allahu Đelešanuhu ve Teala, te da našim najmlađim članovima pružimo znanje i odgoj koji će ih očuvati na pravome putu. Ebu Zera radi Allahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: dvojica su bolja od jednoga, trojica su bolja od dvojice, a četvorica su bolja od trojice. Čuvajte džemat, jer Allah neće ujediniti čitav moj umet ni na čemu osim na uputi. Ovom prilikom bih želio da se zahvalim svim ljudima koji su učestvovali u realizaciji ovoga projekta i našim vrijednim odbornicima koji su vrijedno radili ove 3 godine. Prvi kojima sam dužan da se zahvalim jeste džemat Gazi Isa Beg iz Eša sa njihovim hafizom šejhom Zikretom Mustafićem.
Moram da priznam da smo njemu ponajviše dosađivali za savjete, pa sam dužan da tražimo halala od našega šeha Zikreta. Evo, ako on pristane da nam halali, mi ćemo nastaviti poslije ponovo da mu dosađivamo. Šej ima halala. Drugi kojima bi da se zahvalim je džemat Pariz sa njihovim predsjednikom Šefadilom Ličinom, džemat Strasburg sa glavnim imamom Isahom Dacićem, džemat Ansi, džemat Miluz, džemat Bezanson, turski džemat pod imenom Mili Guruš i zahvalio bi se odboru za Srebrenicu iz Luksemburga. Hvala doktoru Hafizu Kenanu Musiću, magistru Midhadu Čemanu, magistru Muhamedu Čemanu, muftiji luksemburškom Hafizu Hilmi Ređiću, Hafizu Seadu Subašiću, Efendi Muhamedu Rizviću, koji su isto tako pružili podršku i doprinijeli ovome projektu. Hvala svim donatorima, pojedincima koji su doprinijeli u realizaciji projekta, našim džematlijama koji su bili tu sa nama od samoga početka. Hvala sestrama i aktivistkinjama koje su isto tako doprinijeli realizaciji projekta i koji nisu svoje muževe tjerale kući kada su trebali nešto da odrade za džemat. Molim Allaha da nam svima ukabuli naš rad i trud na njegovom putu, te da nam se smiluje na dan polaganja računa. Allahume amin. Esselamu alaikum. Hvala Midnese. Ja bih sada pozvao predsjednika Islamske zajednice Bošnjaka Francuske, gospodina Šefadla Ličinu, da nam se obrati. Bojno Šefadla. Draga braćo, poštovane sestre, Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ja često putujem ovako na ovim skupovima, do duše ne volim puno da pričam, posebno ne kad imamo ovakvu ulemu, a povod su džematske aktivnosti, ali ipak moram da prenesem selam ispred Islamske zajednice svima vama koji ste ovde i da se zahvalim našim musafirima, posebno našem Amar Efendiju koji je došao čak otud da nam prenese pouke i poruke i da otprilike usmjeri naše djelovanje. Ja imam običaj da uvijek nešto napomenem, poučen iskustvima drugih, iako sam ovo dosta puta ponavljao, mislim da nije zgore. Mi kao Bošnjaci, jedan mali balkanski i evropski narod, trebamo znati našu istoriju, naše korijene, naše prošlost. Čitao sam od jednog Jevreja koji je preživio holokaust i posle cijel svoj život je išao po svijetu i pričao šta se desilo. A onda smo imali našeg Amara Mašovića koji je cijel vijek od posle rata pa i dan danas posvetio kopajući i tragajući za nestalim, pa su ga pitali zašto ne promijeni zanat, zašto nešto drugo ne radi, nego cijel vijek se time bavi, što ne okrene neke svetlije teme i to. I kazao je, kaže, bojim se ako ovo do kraja ne odradimo, da nam se neće ponoviti. Tako da ovi mlađi koji su svjesni, koji su ovde, a ne znaju šta nam se desilo, zbog čega je nas većina ovde, posebno ovi stariji, trebali bi da znaju i da pričaju ovim mlađim zbog čega smo mi danas ovde. Mi kada su nas dobrovoljno seljavali većinu nas, projekcija njihova je bila ili da nas nestane ili da se izgubimo. I vidite, Allahovom voljom mi smo došli ovde i nismo se izgubili. Mi, inšala, čuvamo svoje običaje, svoju tradiciju i svoju vjeru i evo večeras ovde u ovoj sali imamo, po mojem viđenju, 3 hafiza, a možda ima i više, a bit će ako Bog da još. Tako da jedini način da mi sačuvamo sebe, da ne zaboravimo odakle smo, šta smo i da se ne bi opet dogodilo da mi sutra ili preko sutra
budemo dočekavali i srećali izbjeglice koje dolaze otud, moramo biti svjesni toga i moramo čuvati ovu našu vjeru. Hvala Allahu, mi smo u jednoj zemlji koja nam je pomogla kad smo došli ovdje i dozvolila nam da se možemo organizovati, da možemo čuvati svoje korijene i da možemo čuvati svoju vjeru. I vidite da i ovdje možemo biti muslimani, da hanume mogu biti pokrivene, da se može klanjati džuma, da se može kupiti prostorija, znači samo je do nas. Mi ovdje imamo 10 džemata, ovo je najmlađi džemat, obično prvi put negdje idete kad vas pozovu i onda zavisi da li vam se svidi ili ne svidi. Ja sam ovdje prvi put došao kad je bilo uz Ramazan prošle godine na otvaranje i poslije toga, da mi ne zamere ovi iz Strasbura, pošto sam njih najčešće posjećivao, sad sam prešao pa ovdje najviše posjećujem. Ne znam da li je to što ste vi najmlađi pa se ono najmlađe dijete najviše voli ili zbog toga ili zbog toga što me mnogo lijepo sretnete svaki put, pa ovi osmesi, ovi zagrljaji vaši me privlače, ili možda zbog imena koje ste dali džematu. Vi znate da je rahmetli muftija bio moj veliki prijatelj. Uglavnom šta god da je, ja sam ovdje. Iako Bog da, inšala, nastavit ćemo da se družimo, s obzirom da imali bi puno što da pričamo oko džemata, oko ovoga, ali mi ćemo to oko Bog da neđe drugi put kad budemo sami. Ipak bi noćas bilo prilika da iskoristimo naše hafize, naše imame, našu ulemu, da ne bi ja duljio. Eto, toliko molim Allaha da vas pomogne, da vas nagradi, da ovaj džemat uspije, da bude primjer i da bude mjesto gdje će se veličati Allah dželešanuhu i će on biti zadovoljan sa nama. Esselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hvala šefadile. Ja bih sada pozvao glavnog imama Islamske zajednice Bošnjaka Francuske, profesora Isa Efendiju, da će nam se obrati. Budimo se, Efendi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Uvaženi musafire, Hafiz Amar Efendija, poštovana ulemo, generalno ne smijem da se usudim da ne bi nekoga izostavio, ali posebno poštovana ulemo, da znate da nam je posebna čast da vas vidimo u prvom redu ovdje, na čelu sa muftijom i sa mojim ahbabom Hafiz Zikret Efendijom. Uvaženi predsjedniče Islamske zajednice Bošnjaka u Francuskoj, koji se je već obratio, ali njega moram da spomenem, jer ne smijem da se vratim kod kuće zbog posla. Poštovani musafiri iz drugih džemata, posebno delegacija iz Strasbura na čelu sa Edinom Grošićem, našim predsjednikom iz džemata u Strasburu, koji je poveo jednu ozbiljnu delegaciju sa više auta. Poštovani domaćini ovog džemata ovdje, poštovani predsjedniče džemata, članovi odbora, članovi džemata, braćo i sestre, esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Halalite mi za malo ovaj duži uvod, ja sam u ulozi domaćina ovdje i morao sam na ovakav način, s obzirom da vam neću uzeti dragocjeno vrijeme da vazim večeras, pa mi je posebno olakšano i jedva čekam da slušam naše musafire koji su predviđeni da večeras govore. Braćo i sestre, vi znate da bošnjačka dijaspora u Francuskoj, moglo bi se kazati, je jedna od najmlađih dijaspora
Bošnjaka. Ako historijski pogledamo, otprilike krajem 60. godina prvi Bošnjaci tada sa prostora ex-Jugoslavije su dolazili u ovu državu. Poseban talas, ne znam jel lijepo kazati, izbjeglica raseljenih Bošnjaka iz svoje domovine, tako mi je nešto ljepše, u ovu državu je došao nakon agresije u toku i nakon agresije na našu domovinu Bosnu i Hercegovinu. To je bio jedan od posebnih razloga da Bošnjaci na ovim prostorima pokušavaju da se organiziraju na način kako to nama i priliči. Bezbeli od 60. godina pa na ovamo bilo je nekih udruženja, klubova i tako dalje, ali nije bilo džemata. Prvi džemat u ovoj državi je formiran 97. godine u Parizu. A nakon toga redom su se formirali džemati i sada imamo 10 bošnjačkih džemata u ovoj državi. Braćo i sestre, ono što je poseban resurs nas Bošnjaka, posebno bogatstvo, posebna vrijednost, jeste naš bošnjački čovjek. Jako puno puta se je to potvrdilo. Kada su se formirali džemati, sada govorim u Francuskoj, a i u drugim mjestima, znate ko je formirao te džemate? Taj bošnjački, bosanski čovjek. I moglo bi se kazati niz čega, jer znate kako smo dolazili na ovim prostorima, sa koliko novaca i čime smo sve raspolagali. Ali je Bošnjo imao u srcu džamiju i džemat. Naravno, ne pojedinačno Bošnjo, nego drugi poseban resurs naš jeste naša porodica. Vidjet ćete šta hoću s ovim da kažem i završavam za ovu priliku. Drugi poseban resurs ili vrijednost s kojom još uvijek možemo da se ponosimo kao Bošnjaci jeste naša porodica. Bošnjačka porodica. Časna, čestita i poštena. I braćo i sestre, još uvijek, s obzirom na sve okolnosti s kojima se susrećemo, imamo čime da se ponosimo kao Bošnjaci, muslimani, porodični ljudi, ljudi koji imaju svoju djecu, koja znaju ko su im roditelji, koja znaju kako i na koji način da žive, pa i ovdje. To je posebna vrijednost. I još nešto, i na ovim prostorima Bošnjak, musliman je uspio da očuva svoju vjeru. I evo i ovaj večerašnji skup to potvrđuje. Gdje god da se nađemo, u bilo kojim uvjetima i okolnostima, Bošnjo čuva svoju porodicu, čuva svoju čast i gradi džemat. Nema veće vrijednosti, braćo i sestre. Čuvamo svoju vjeru, čuvamo svoju kulturu, svoj običaj, na kraju krajeva, i brinemo o domovini odakle smo i došli. Nije zaboravljena. Da bismo sve ovo očuvali i u buduće, kazat ću samo još 2-3 rečenice šta bismo trebali kao muslimani Bošnjaci u ovoj državi da uradimo. Prvo i osnovno, nastojimo da gradimo, održavamo, čuvamo, jačamo naše džemate. I nek nam ne bude teško šta god džemat od nas traži da to učinimo u ime Allaha. Nemojte se tu štediti.
Evo vi ovdje pokazujete da se ne štedite i Allah vam je dao da imate džemat, ako Bog da, kojim ćete se ponositi do sudnjega dana. Druga stvar, vjerujem da me dobro pratite. Nakon što izgradimo jake i čvrste džemate, stabilne, potrebno je da izgradimo i jaku islamsku zajednicu ovdje na ovim prostorima. A to podrazumijeva i čvrstu vezu sa islamskom zajednicom u domovini. Bez toga nema čvrste islamske zajednice Bošnjaka i na ovim prostorima. Treće, jako nam je važno da uspostavimo dobru saradnju sa ovom državom. Od najniže do najveće instance u ovoj državi jako nam je važno da sebe predstavimo na način kakvi mi to zapravo i jesmo. Ovo su, po mom viđenju, pravci kojim treba da se krećemo. Braćo i sestre, jako puno nemuslimanskog svijeta nema plaho vremena da se bavi islamom. Oni islam čitaju i uče od nas, a mi bismo kao muslimani trebali da im predstavimo islam ne kroz to kako govorimo o islamu, nego kako se ponašamo čak i u ovoj državi kada tvrdimo da smo muslimani. I četvrta stvar za ovu priliku. Obaveza nam je da odgojimo, obrazujemo našu omladinu koja će biti spremna, sposobna da ravnopravno učestvuje u svim sferama društvenog života ove države i da ih se ne postidimo. To nam je obaveza muslimanska, džematska, porodična, bratska, a to nam je i obaveza prema domovini odakle smo došli. Da bismo u tome uspjeli, braćo i sestre, evo i ovaj naš skup ide u tom pravcu. Čestitam organizatoru na ovom skupu. Molim Allaha da im podari svakog bereketa što su imali u nijetu da posebno imaju ove musafire da večeras ovdje se obraćaju. I još nešto, završavam, ali ovaj put zaista. Uzmite u obavezu, u emanet, braćo i sestre, da dok živimo na dunjalu, nemojte učiniti nikada u životu nešto protiv svoje porodice. Nikada u životu nemojte učiniti nešto protiv svog džemata, svoje zajednice. I nikada nemojte učiniti nešto protiv svoje domovine. Nećete se postiditi ni ovog, ni budućeg svijeta. Živi, zdravi bili. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Hvala Isa Efendija. Ja bih sada pozvao imama džemata iz Eša, Isa Beg, Hafiz Ikret Efendija Mustafić. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, amma ba'd. U ime Allaha subhanahu wa ta'ala, neka je salavat salam na Allahu poslanika Muhammeda alaihi salatu wassalam. A zatim, prije svega bih htio da se zahvalim džematu muftije Muammer Zukorlić na pozivu da večeras ovdje budem sa vama kako bismo spominjali uzvišenog stvoritelja Allaha tebarake wa ta'ala i veličali ga na jedan od najboljih načina, a to je govor o vjeri i afirmacija njegove vjere. Drago mi je što ovaj
džemat i kroz ovu svoju aktivnost još jedanput pokazuje svoju ozbiljnost i odgovornost koja je do duše kod njih prisutna od prvoga dana formiranja ovoga džemata. Oni su tu svoju ozbiljnost i odgovornost pokazali inicijativom da se ovdje formira džemat. Pokazali su kroz pridobijanje novih članova, isticanje velikoga povjerenja kod njih, što je veliki posao i ni malo nije lahko. Pokazali su kroz konstantno organiziranje Bajram namaza, iako nisu imali stalnog imama koji bi bio pokretač cijele te priče, i pokazali su svoju ozbiljnost kroz, i to okrunisali kroz kupovinu ovoga objekta o čemu smo čuli. Stoga Allaha molim subhanahu wa ta'ala da ih nagradi za sve to što su radili, i Allaha molim te barake wa ta'ala da im podari beričeta u njihovom budućem radu, da im podari snage i da im podari kvalitetnog imama koji će ih povesti, ako Bog da, inša Allah, ka njihovim budućim ciljevima. Allahumma amin. A zatim iskoristit ću ovu svoju priliku od nekoliko minuta da podsjetim sebe i vas na jednu izuzetno važnu stvar koja je bila simbol prvih generacija muslimana, a koja je, kada smo mi u pitanju, manjkava i prema kojoj treba da promijenimo naš odnos. Ako želimo da očuvamo ono što govorimo da volimo i želimo da očuvamo, to je prije svega naš vjerski identitet ovdje gdje živimo. A riječ je o požrtvovanju na Allahom subhanahu wa ta'ala putu. Čuli smo da su Bošnjaci mnogo uspjeli generalno kao dijaspora. I to niko ne poriče i u tome ima velikoga hajra. Međutim, poslanik alejhi salatu wassalam nas uči kada su u pitanju ambicije da uradimo ono što najbolje možemo i da uradimo najviše što možemo. Pa kad nas savjetuje da tražimo džennet, ne kaže nam tražite bilo koji džennetski dio. Uhar je bilo gdje u džennetu da uđeš. Važno je da budeš sačuvan džehennemske vatre, pa gdje god u džennetu bio. Nego kaže, kad Allaha molite za džennet, molite ga za firdeus. Kad Allaha molite za džennet, molite ga za firdeus. I kada smo vi u pitanju, kad nešto radite ili na polju gdje mi radimo, treba da radimo najviše što možemo i najbolje što možemo i da postignemo najbolje moguće rezultate. A to je nemoguće bez žrtve na tome putu. Sa svim onim što žrtva podrazumijeva. I mi danas imamo veliki problem u džematima gdje ljudi ne pristupaju džematima, to jeste ne žrtvuju se i ne daju doprinos, osim vrlo malo, možda neki 10% od ukupnih kapaciteta. I onda sad mi treba nekom da pričamo neku priču kako je to sve zlato i kako je to sve dobro. Ne može da se priča da je to sve zlato i da je to sve dobro kad ti vidiš ispred tvojih očiju koliko kapaciteta ima, a ti se kapaciteti ne koriste, a može doći vrijeme da ih više nikada ne možeš iskoristiti. I da više nikada takvu priliku u životu ne možeš dobiti. Zato je izuzetno važno da shvatimo kao pojedinci i kao džemat da moramo da se žrtvujemo na Allahovom putu, očuvanju naše vjere, sa svim onim što mi posjedujemo. Šta god zahtijevala ta žrtva u određenoj situaciji, da si spreman da se žrtvuješ. I svakako ovo je i duboka i široka tema.
i vrijeme nam ne dozvoljava da detaljno o njoj govorimo, samo ćemo spomenuti jedan primjer, iako sam imao nije da spomenem više. Ali inša Allah, dovoljno će biti jedan, iz kojega treba uzeti pouku kad je u pitanju žrtva radi očuvanja svoje vjere. A radi se o poznatom drugu Allahov poslanika, alejhi salam, koji se zvao Suhejb ibn Sinan ar-Rumi, kojem je asl i njegovo porijeklo iz Jemena, a spominje se da je živio u jednom gradu u Iraku gdje je njegov otac i radio. Nakon što su Rimljani napali, zarobili su ga, spominje se, i onda je određeno vrijeme bio kod njih, zatim ga je kupio neko iz plemena Benu Kelb i nakon toga ga doveo u Meku. Pa je on od prvih koji su primili islam, koji su povjerovali u Allah i poslanika Muhammed a.s. I spominje se za njega da je preživljavao također velike torture s obzirom da nije imao zaštitu u Mekki od svog plemena kao što su imali neki drugi. A ono što je izuzetno za njega važno jeste njegova hidžra. Kad je krenuo da se iseli iz Mekke u Medinu nakon poslanika Muhammeda a.s. Nakon se poslanik sallallahu alejhi ve sellem iselio iz Mekke u Medinu, i spominju se različiti rivajeti. Po jednom rivajetu da je poslanik bio u Kubau kad je Suhejb ibn Sinan ar-Rumi krenuo da čini hidžru prema Medini, a po drugom rivajetu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u Medini kako god. Krenuo je da učini hidžru iz Mekke u Medinu. Pa su ga sustigli mušrici, jurili za njim, sustigli ga, zatim mu zabranili da nastavi put. I kažu, tako nam Allaha, nećemo te pustiti da ideš dalje. A on njima kaže, vi znate da ja najbolje od vas gađam strelom. I tako mi Allaha, gađat ću vas sve dok ne potrošim strijeli svoga topolca. A zatim ću izvaditi mač i boriti se protiv vas sve dok ga ne polomim, a kad ga polomim, radite sa mnom šta hoćete. Pa su mu rekli, nećemo te pustiti zbog toga što si u Mekki došao kao siroma, a sada odlaziš iz Mekke i nosiš svoj imetak, dok nam ne daš tvoj imetak. Pa kaže, hoćete li me pustiti ako vam kažem gdje je moj imetak u Mekki? Kaže, pustit ćemo te, kažu, pustit ćemo te. Pa im je kazao gdje mu je imetak u Mekki, pa su ga pustili. I kad je došao u Kuba ili u Medinu po rivajetima, kada ga je vidio poslanik alejhi salatu wasalam, rekao mu je, ja Eba Jahja rabihal bej, o oče Jahjin, tvoja trgovina je uspjela. U rivajetu kod Hakima se spominje da je to poslanik sallam ponovio 3 puta. O oče Jahje, tvoja trgovina je uspjela. O oče Jahje, tvoja trgovina je uspjela. Pa je rekao Suhejb ibn Sinan ar-Rumi, Allaho poslaniče, nije mogao da me pretekne, a da te informiše o ovome niko osim Melek Džibril. To jeste onome što se desilo na putu. Iz ovoga se razumije ogromna korist, a to je da je čovjek žrtvovao cijeli svoj imetak kako bi sačuvao svoju vjeru. I kad bi sad tebe neko pitao koliko ti žrtvuješ imetka da očuvaš svoju vjeru, šta bi imao da kažeš ovdje, ja i ti? Šta imaš da kažeš? Koliko imetka žrtvuješ da očuvaš svoju vjeru, da očuvaš vjeru svoje porodice, da očuvaš vjeru svoje djece, a puna su usta toga kako se mi sekiramo za naše porodice, kako je bojazan ovdje od asimilacije, kako treba sa djecom raditi, kako djecu treba odgajati, kako omladini trebaju alternative. Tamam, kako? Na koji način? S kojim imetkom? S kakvim projektima? Šta mi žrtvujemo kako bi očuvali našu vjeru? I mi znamo da se ta priča naša najčešće vrti oko članarina. I da su to skoro nekim ljudima najveća iskušenja. Hoće li da 10 eura članarinu mjesečno, 20? Ili nešto više od toga. I hoće sa 10 eura da sačuva din u Francuskoj ovdje.
Hoće sa 10 eura da ima najkvalitetniji džemaat i najboljeg imama i najbolje aktivnosti i najbolje mualime. Kako? Da su tako radile prijašnje generacije. Ovo je jedan od primjera, ima i mnogo. Kada je u pitanju Suhejb radijallahu anhu, svoj metak, eto mi metak, samo me pustite da učinim hidžru, to jeste da dođem do poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam, bujrum, eto mi metak, uzmite i metak. Da smo mi u toj situaciji sad, da si ti u toj situaciji, da treba da učiniš hidžru u neki grad, gdje misliš da možeš da očuvaš svoju vjeru i vjeru svoje porodice, ko je spreman da to uradi? Ko je spreman da to uradi, da kaže živim u gradu gdje nemam džemat? Nikako, a pogotovo dobro organiziran. Neću ovdje da živim. Ovdje nije dobro za meni i moju porodicu. Hoću da učinim hidžru, bujrum. Bujrum učini hidžru da vidimo. Plus ta hidžra ne podrazumijeva da sav svoj imetak ostaviš ovdje, a da odeš na neko drugo mjesto, nego imetak u džep i hidžra. Pa je teško imetak u džep i hidžra, a kamoli da kažeš evo svoj imetak, samo da učinim hidžru na mjestu gdje mogu da sačuvam svoju vjeru. Zato je nama izuzetno važno da smo svjesni toga, da žrtvujemo na putu očuvanja naše vjere sve. Sve. Šta god se od tebe traži da žrtvuješ u određenom trenutku, treba da si spreman da žrtvuješ. Ako je to vrijeme da si tu, ako je to imetak da si tu, ako je to na račun porodice da si tu, ako je to na račun žene da si tu, ako je to na račun porodice da si tu, jer ti radiš na očuvanju i svoje i njihove vjere. Međutim, ako mi nemamo tu žrtvu, ako mi ne možemo da dobijemo džematliju heftično, da bude na raspolaganju nama 2 sata, to jeste sebi. Kakva je to žrtva? I šta možemo mi sa tim da uradimo ozbiljno kad je u pitanju očuvanje naše vjere? Zato požrtvovanje na Allahom subhanahu wa ta'ala putu u svakom trenutku kada je u pitanju bilo šta što se traži od nas u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, kako bismo očuvali ono što nam je najsvjetlije i ono što nam je najdražije i najvažnije, a to je naša vjera. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od takvih. Ako sam odužio, halalite vam da svako dobro. Salamu alaikum. Hvala Dikit Efendi, Allah vam dao svako dobro. Sada dolazimo do glavnog dijela večeri, a to je predavanje profesora Hafiza Amar Efendije Bašića. Amar Bašić je rođen 6. aprila 1989. godine u Derventi. 2007. godine je položio hifz, a 2008. godine je završio Gazi Husret Begovu medresu u Sarajevu kao učenik generacije. 2012. godine je završio Fakultet islamskih nauka u Sarajevu kao najbolji student generacije. 2020. godine je odbranio magistarski rad na temu sadržajni i strukturalni aspekti hudbi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Od 2019. godine radi u Medžlisu Islamske zajednice Sarajevo kao pomoćnik glavnog imama, a angažovan je i kao saradnik u svojstvu asistenta na predmetu hadis na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici. Autor je 4 knjige: Na putu ka milosti, Probudi svoje srce, Miljenikom inspirisani i Poslanikov govor, stil, sadržaj i struktura. Burim Hafiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je stvorio, a nismo mu trebali, koji nas je uputio na put Islama i na put istine, a mogao nas je Allah u zabludi ostaviti, koji nam je dao sigurnost u gradu gdje živimo, u džematu u kojem se organiziramo, mogao nas je Allah, braćo i sestre, bez te sigurnosti ostaviti, koji nas je nahranio i napojio, mogao nas je gladnim i žednim učiniti. Allahu pripada zahvala na početku, Allahu pripada zahvala na kraju. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, koji nas je naučio onom velikom, zlatnom, životnom pravilu
koje nikad ne smijemo da zaboravimo, braćo i sestre, a to je da uzvišeni Allah daje dunjaluk i ljudima koje voli i ljudima koje ne voli, ali vjeru daje samo onima koje on uzvišeni zavoli. Salavat i selam poslanikovoj porodici, ashabima, šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga moja braćo i poštovane sestre, plemenite duše, neopisivo mi je drago da sam večeras ovdje zajedno sa vama. Prvi put u Francuskoj, prvi put u jednom od džemata naše islamske zajednice Bošnjaka ovdje u Francuskoj. Zato posebno selamim i sve ove zvance koji su odgovorili prije mene, glavnog imama i predsjednika islamske zajednice Bošnjaka ovdje, dragoga baba Hafeza Zikret Efendiju sa čitavom svojom ekipom koja je došla iz Luksemburga. Meni je drago da imate saradnju i da zajedno se družite, komunicirate, sarađujete, jer pazite, mi smo premali narod i premalo nas ima da bismo bili jedni okrenuti protiv drugih. I zato nam je izuzetno važno, uvijek mi bude drago kad vidim saradnju. To su stvari formalno, pravno dvije zemlje, ali vi ste srcima blizu kao da zajedno živite, da vas Allah nagradi na toj vašoj podršci. Ja sam danas ovdje u Mecu i posebno selamim članove džematskog odbora, predsjednika džematskog odbora ovoga džemata koji nas je večeras okupio ovdje, organizirao nas ovdje. Iskreno da vam kažem, puno sam džemata obišao, mnogo tog iskustva nekog imam, ali nisam odavno bio, iskreno ću reći, oduševljen sa entuzijazmom i sa jednom brzom, kvalitetnom i dobrom organizacijom kako je postigao ovaj džemat u zadnje 2,5 godine. I danas sam ja tome lično svjedočio i kroz druženje sa članovima odbora, kroz obilazak prostorija, kroz tu kratku hronologiju, historiju džemata, i sretan sam bio, braćo i sestre, zbog toga. Jer, gledajte, pojedinac može uraditi dobru stvar. Pojedinac može uraditi dobru stvar. Pojedinac može sam da odgaja svoje dijete. Pojedinac može sam da sačuva bosanski jezik u svojoj kući. Pojedinac može sam da ode u Sarajevo, da ode u Novi Pazar i da svom djetetu kaže ovo je naš duhovni centar. Pojedinac može to da uradi. Ali zapamte, braćo, pravilo, pojedinac može da uradi dobru stvar, ali samo institucija to može da sačuva. A džemat je najvažnija institucija koju vjernik, musliman i muslimanka treba da pripadaju. I zato kad vidim da u jednom gradu gdje ima Bošnjaka, ima i džemat, znamo da taj narod ima budućnost ako bude. Prošli smo malo ovim gradom i kroz komunikaciju rečeno mi je da ovdje ima i drugih naroda sa Balkana koji žive u Francuskoj, vi to znate dobro. Ja pitam kako se oni okupljaju. Neki se okupljaju više, neki manji, ali dominantno kažu njihovo okupljanje u nekom kafiću, u nekom klubu tamo. Zamislite razlike, braćo i sestre, u budućnosti jednog naroda gdje se jedni okupljaju u kafanama, u klubovima, u kafićima gdje se nemoral čini, a drugi se okupljaju u džematu gdje se Allah spominje, gdje se djeca na dobro i na hajru odgajaju. I zato imati džemat, braćo i sestre, je tako velika vrijednost i toliko važna stvar. Znate kako je najlakše to razumjeti? Pitajte ljude koji imaju džemat 10, 15, 20 godina, koji su puno stvari kroz džemat uradili, a i vi ste, hvala Allahu, dobar napredak ostvarili. Samo jedno pitanje postavite. Kad god nađu na priliku da nešto kritikuju, da nešto nije dobro, da nisu dovoljan doprinos dali, jedno pitanje uvijek postavite ljudima koji dugo godina imaju džemat. A zamislite kako bi nam stanje bilo da nismo imali džemat. Samo zamisli da nismo imali džemat. Evo, da nema džemata, mi večeras ne bi bili ovdje. Džemat je okvir koji nas je sakupio. Ovaj džemat koji nas je na pravi način sakupio, organizirao, pozvao nas ovdje i sakupio nas. Pa se družimo radi Allaha, pa učimo radi Allaha, pa širimo svoje kontakte, relacije i bivamo jači u odluci da ćemo dati veći doprinos. A zašto nam taj džemat treba, o tome ne treba mnogo ni govoriti. Ja vidim, čujemo ovu dječicu ovdje i mene ne smeta, i neka galame, neka ih tu sa nama. Njihovo je da oni budu u safovima sa nama i dječja buka, kad god ne bude bila u nekom džematu, taj džemat nema budućnost. Ali sutra će oni biti ljudi koji treba da nađu svoj smjer u životu.
Gdje će taj smjer naći? Pa u džematu. Sutra će se ovaj dječak, kad odraste i postane mladić, momak treba da ženi, ova djevojčica tamo će treba da se uda, gdje će naći hajli bračnog druga? Pa u džematu. I ako se budemo u životu ulagali samo u materijalne stvari, a moramo se u to ulagati, jer Allah voli jakog vjernika, može doći vrijeme kada ćemo se kajati zato što se nismo ulagali u nematerijalne stvari. Jer vi dobro znate, braćo i sestre, materijalno jeste bitno, ali nematerijalno čovjeka čini sretnim. Volio bih da zapamtite ovu rečenicu, ja ovu rečenicu stalno govorim, o njoj pišem i ponavljam. Po mene je to Božji zakon koji nas na najlakši način stalno podsjeća na suštinu. Kada uspiješ nešto, sjetiš se ovoga. Kad izgubiš nešto, ne uspiješ, sjetiš se ovoga. Materijalno je bitno i bori se za materijalno. Ali nematerijalno čovjeka čini sretnim. Možeš milijone da imaš na svome računu jer ti dobro biznis ide. Ali ako ti je džehennem u tvojoj kući, ako nemaš s kim kahu da popiješ, ako te dijete ne poštuje, šta ti milioni vrijede, subhanallah? I platio bi sve, ali ne možeš to novce da kupiš. Ljubav, harmoniju, sreću, poštovanje u svojoj kući. Ne možeš novce da kupiš da se radi Allaha s nekim voliš. Osim kada se ugrađuješ u ono što je zajedničko dobro, a to je džemat. Ja sam, braćo i sestre, evo s vama htio podijeliti ovdje nekoliko svojih razmišljanja, poruka. Dali su mi malo više vremena, iako i sve ovo što je Isa Efendija kazao, Zikret Efendija kazao, su dovoljne poruke da razmišljam. Ali eto, ja sam najdalje došao iz Sarajeva i prvi put sam ovdje, pa su mi tu počast ukazali. Stvarno, sve što smo čuli od mojih prethodnika, ja sam razmišljao sve vrijeme i kažem, pa šta više na ovo dodati i kazati. Posebno ovo što je Hafiz Zikret kazao, zato što ukazuje na praktične smjernice prvih generacija, a ovo što je glavni imam Isa Efendija kazao, znate zašto mi se svidjelo? I hvala Allahu, pa imamo glavnog imama ovdje Bošnjaka u Francuskoj i komuniciramo i družili smo se i u Sarajevu zajedno. Znate šta mi se svidjelo? Nećeš mi ti zamjeriti, Isa Efendija, što ja ovako lično ovo govorim. Mi imamo puno ljudi koji govore šta ne valja. Imamo puno ljudi koji govore kako ne treba da se budi. Ali imamo vrlo malo ljudi koji imaju viziju šta treba da se radi, kako treba da bude. Ja sam ovim razgovorima i govorima prepoznao viziju ljudi koji vas predvode ovdje. Jer najlakše je kazati 1 plus 1 nije 3, nije 4, nije 5. Imaš milion odgovora. Šta 1 plus 1 nije. A samo je jedan odgovor šta 1 plus 1 jeste. To se očekuje od naših predvodnika, da nam kažu moramo da čuvamo svoju vjeru, moramo da čuvamo svoj džemat, moramo da čuvamo svoj narod i svoj domovinu i moramo naravno da u društvu u kojem živimo ovdje otvaramo se i budemo pravi misionari Islama. To su predobre i prevelike poruke kojima moramo razmišljati. Sjetio sam se dok su govorili jedne priče, pročitao sam nekad u novinama jedan članak od jednog daje, onako, koji je govorio interesantnu priču, baš za Francusku vezanu, zato sam htio s vama da podijelim to. Kažu da je neka žena, Francuskinja, primila neke studente u svoj stan, koji su došli da studiraju Francusku. I kaže, oni su bili muslimani, afričkog porijekla, znate i sami da ima dosta takvih muslimana ovdje. I ona je njih pustila u svoj stan i stalno su im pravili neke probleme. Nisu plaćali kiriju, pravili nered, neodgovorni bili. Nažalost, jednu lošu sliku su poslali i o sebi, ali ona je kroz to stvorila lošu sliku o našoj vjeri. Kada ih se konačno riješila i opet počela da izdaje taj svoj stan, prijavi se jedan mladić, musliman, koji je kazao, ja želim da ovdje živim, odgovara mi pozicija, kaže, koje si, kaže, vjere, ja sam musliman. A ova njemu gazdarica kaže, ako si musliman, nema šanse da ću ti dati. Kaže, molim vas, gospođo, meni ovdje odgovara, potrebno mi je, treba mi, želim ovdje da živim. Kaže, ako si musliman, ne želim problem da imam u životu. Kaže, daću ti duplu kiriju, molim te, pusti me ovdje. I nekako nju ubijedio i pristala je na to i
U početku je dao duplu kiriju, donosio svako malo neki poklon, lijepo se sa njom obhodio, ponašao, završio fakultet, 4 godine u tom stanu ostao. 4 godine, braćo i sestre. Kad su se rastajali na kraju, kaže, ona njemu kaže, sine, svaka ti čast, umri na toj vjeri. Zamislite kako je to dava, kakav je to džihad. Koliko je važna ta poruka, braćo i sestre. Ali gdje se možemo naučiti takvom stilu života i ponašanja? Pa samo u džami i džematu. Samo kada se ponizimo pred Allahom. Samo kad na koljena sjednemo pa da učimo. I zato je važan džemat, braćo moja. Poštovani sestre. Otvorite se prema društvu u kojem živite, kako bi društvo vidjelo da imate i da imamo šta da ponudimo. Ali nikad ne dopustimo da se asimiliramo i da svoje vrijednosti izgubimo. A znate od čega zavisi? Hoćemo li uspjeti na tom putu ili nećemo uspjeti? Uvijek je to pravilo naše vjere, kao što nas uči poslanik sallallahu alejhi ve sellem, innamal a'malu binniyat. Zaista se djela vrednuju prema nijetu. Ako su nam čiste namjere, da će uzvišeni Allah da je djelo nahajr ako Bog da izađe i da bude dobro na kraju. Mi smo svi manje više neku hidžu doživjeli. Neko je otišao iz naše domovine Bosne i Hercegovine. Hidžu učinio ovdje, neko iz Sandžaka našeg dragog i lijepog. Prije ili poslije došao. Mnogi će doći opet. Dakle, mi smo svi muhađiri, braćo i sestre. Mi nismo uglavnom rođeni ovdje, osim naše djece, vaše djece ovdje. Ima jedan interesantan ajet vezan za hidžu u Kur'anu. Hoću da ga s vama podijelim da bi nam bila motivacija da nije više ni važno gdje si, nego je važno šta je u tvom srcu i prema kome želiš da dođeš. Jedan je drug Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, njegov ashab, u poznim godinama bio života i dobije on izum, pošto je slab bio, bolešljiv i fizički iznemogao, dobije dozvolu da ostane u Mekki i da ne učini hidžu u Medinu, gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem gradio zajednicu, gdje je gradio džemat u pravom smislu te riječi. Međutim, kako je vrijeme prolazilo i kako otišao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, njemu je teško to padalo. Nedostajao mu je džemat, nedostajao mu je namaz, nedostajao mu je društvo poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselama. Čeznuo je za tim. I zato, braćo i sestre, ne treba puno insanu da vidi šta je u njegovom srcu. Evo jedan mali test. Čemu se raduješ, to si ti. Ono čemu se raduješ, to si ti. Pa sad se ti preispitaj. Imate ljudi, kaže se u predajama, kad uđu u džamiju, osjećaju se kao ribe u vodi. A imate ljudi, kad uđu u džamiju, osjećaju se kao ptica u kavezu. To su munafici. I čemu se raduješ, to si ti. Ako se ti raduješ džematu, ako se raduješ ahbabu, ako se raduješ da vidiš da ova djeca sutra odgajaju se na putu islama, ako ti je stalo da imaš ono što te okuplja, nije ti žao da dadneš da uložiš, jer čemu se raduješ, to si ti. To smo mi, čemu se radujemo. Ovaj se ashab radovao druženju sa poslanikom alejhi selamom, iako je bio slab, iznemogao, kaže on, idem ja u Medinu, a tu ima 430 km od Mekke do Medine. I ove se predaje navodi u komentaru jednog poznatog ajeta koji govori o hidži, sad ću ga spomenuti. Gledajte, braćo moje, krene on prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u Medini, negdje na putu, već zdravlje ga počelo izdavati, nema snage. Osjeti on da je duša njegova na izdisaju i u tom trenutku kaže, uzme ovako jednu ruku, u drugu stavi i kaže, Allahumme hadihi bejati lek. Kaže, Allahu moj, ovo je moj zavjet i prisega tebi, radi tebe sam na ovaj put krenuo. Wa hadihi bejati li Rasulillah. A ovo je, kaže, moj zavjet poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Jer sam htio da učinim hidžu radi Allaha prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I nakon toga dušu uspusti tu i preseli na putu od Mekke do Medine. U tom trenutku Džibril Emin poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dostavlja objavu i ajet kojem Allah uzvišeni kaže: وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ. Ko izađe iz svoje kuće
A svi smo mi nekad izašli iz svog rodnog mjesta, sela, grada, odakle dolazimo. وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ. Ko radi Allaha izađe iz svoje kući i krene ka poslaniku, kao što ovaj čovjek krenu. ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ. Pa ga smrt na tom putu zatekne. فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ. Kaže, njegova nagrada je kod Allaha. Nije rekao, kažu komentator, nije rekao njegova nagrada je džennet i firdeusi, njegova nagrada su dvorci, hurije i ostalo. Njegova nagrada je kod Allaha, što ukazuje na veličinu nagrade koju će dobiti insan koji izađe iz svoje kuće, napusti rodno mjesto i glavni mu je cilj života da Allah bude zadovoljan sa njim. Gdje god da živi, Francuska, Luksemburg, Bosna, Sandžak, nije važno. Ali izađeš iz svoje kuće i cilj mi je da Allah bude zadovoljan sa mnom. Cilj mi je da živimo onako kako me poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio. Shodno nijetu će biti veličina nagrade. I zato, braćo i sestre, ovo mi je toliko važno. Allah najbolje zna. A ja Allaha molim da vaš nijet bude čist. Ono što sam i vidio i ono što sam čuo, da tu puno postoji potencijala, puno postoji mogućnosti. Mislim da je bitno, izuzetno bitno, da se vratimo suštini, braćo i sestre. Mi znamo da nam džemat treba da bi čuvali svoj vjerski identitet, da bismo se družili, da bismo djecu svoju odgajali. Ako bude uz Allahu pomoć da džemat bude samo jači, da dobijete vrijednog, čestitog imama. Ali s obzirom da sam prvi put ja u Francuskoj i s obzirom da ovdje jedna lijepa priča se priča i drago mi da vi u džematu imate podršku i predsjednika i glavnog imama i braće iz Luksemburga, to mi drago bude kad god vidim, jer šejtan uvijek želi, kao što Allah kaže, innema yuridu šejtanu en yuqia bejnekumul adavete wal bagda. Šejtan želi da između vas ubaci mržnju, neprijateljstvo. Inna šejtane yenzagu bejnehu. Šejtan dolazi i želi da vas podijeli. Uvijek je tako. Kad znamo da nismo šejtana poslušali, a da smo Allahu odani? Pa kad vidimo da se možda na nas odnosi ajet u kojem Allah kaže وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ. Allah je srca njihovo jedinio. Ako Allah ujedini vaša srca, braćo i sestre, svi koji ste prisutni ovdje, mnogi su iz Meca, mnogi su iz drugih nekih gradova, nema te sile koja može da zaustavi vjernička srca koja su ujedinjena na putu dobra. Ali preduslov za to je da imamo ispravan pristup, braćo i sestre. Pristup nam mora biti ispravan. Pristup životu, pristup stvarima. Ako je nama samo cilj da mi napravimo džema, da se o nama priča, da se o nama govori, da mi zasluge neke uzmemo, neće biti hajra i bereketa tu. Ali ako nam je cilj da tu bude dobar vjerski život, da čuvamo svoj identitet, da čuvamo svoj jezik, da kroz to organiziramo, da naša djeca odu u domovinu, da znaju ko su i šta su i odakle dolaze, hajr će ako da biti. Zato u Kur'anu se prva sura zove Fatiha, El Fatiha. Mnogo je prijevoda, najčešći je prijevod pristup. Ja sam htio s vama, pripremio sam nekoliko razmišljanja, pošto svi ovdje znamo Fatihu. Svi znamo suru koja je Ummul Kitab, koja je majka Kur'ana, koja sadrži 7 ajeta koji se ponavljaju stalno kroz Kur'an i Kerim. Samo nekoliko poruka sam htio podijeliti, jer braćo i sestre, suština je u pristupu. Možeš, ako gledajte u životu, imate neki cilj i kažeš ja želim da dođem do te i te tačke. Možeš da ideš najbrže, najvećom brzinom da ideš. Ali ako ne ideš prema toj tački, ako ne ideš ka tom cilju, nego te neko usmjerio drugim putem, džaba što brzo ideš ako ti nije ispravan cilj, ako ti nije ispravan put. Znači pristup nije bio dobar, nisi se dovoljno pripremio pa da kreneš pravim putem. Allah najbolje zna, ali vi dobro znate da prve riječi u Kur'anu, hronološki gledano naravno, jesu Bismillahirrahmanirrahim, sa imenom Allaha milostivog samilosnog. Kažu učenjaci da je razlog za ovo, zašto se u Kur'anu počinje sa imenom Allaha milostivog i samilosnog, u tome što ljudi se boje da otvore Božju knjigu. Ljudi se boje da uđu u džamiju, ljudi se boje da budu dijelom hajr projekta. Dođe ovaj šejtan kojeg sam spomenuo i kaže, ma ko si ti da otvoriš Božju knjigu? Ma ko si ti sad u džematu da pričaš? A znamo gdje si bio 10-20 godina.
Ljudi se boje i šejtan to čovjeku ubacuje koliko može i koliko je on slab. Allah prvu kuransku rečenicu počinje sa bismillah, shodno onome što je uzvišeni objavio, da bi nas naučio koliko god da misliš da imaš grijeha i slabosti i da si griješio, znaj da je Allah milostiv i Allah je samilosni. Jer vi znate kad se ogriješite prema nekom čovjeku, na primjer nekog ste naljutili, povrijedili, pa ga sretnete u putu negdje, a znate da ste krivi nešto, pa prijeđeš na drugu stranu, nećeš da ga sretneš, nećeš da ga vidiš. I ljudi se boje da pristupe onima koji su u stvari, kojima su nešto dužni, prema kojima su pogriješili. Tako se mnogi među nama možda boje Allahove blizine, samo zbog neznanja i prokletog šejtana koji govori ko si ti da tebi Allah oprosti, ko si ti da se ti Allahu približiš, ko si ti da ti džemat imaš na sjeveru Francuske. Šejtan dolazi u različitim formama, u različitim ulogama. Prva rečenica sa imenom Allaha milostivog samilosnog. Koliko god da se bojiš svojih slabosti, znaj, Allah je milostiv i Allah je samilosni. Allah će ako Bog oprostiti. Ako se budemo pokajali, radili kako treba. Ali tako Kur'an počinje, braćo i sestre, jer daje nadu. Daje nadu. Kur'an je knjiga nade. Ja kad vidim ovaj džemat, ove prostorije danas, ja sam pun nade bio. I razgovaram sa ovim prijateljima u odboru, kaže pa možete uraditi ovo, možete uraditi ono. Već vidim 10 sadržaja za ovu djecu, za ovu omladinu, za braću i sestre. Sadržaj vidim koji će da daju smisao tvom i mom životu. Jer kažu subotom ovi ljudi ovdje odu i konzumiraju alkoholom i nedjeljom se dozivaju čitav dan, jel tako? Zamislite te tuge od života, subhanallah. Hem je grijeh prema Allahu, hem je grijeh prema svome tijelu, hem je grijeh prema svome imetku, hem je grijeh prema svome društvu. Koliko to donese zla. A ti subotom možeš da budeš evo u svome džematu i da se radi Allaha družiš. Dobro dunjalka, dobro ahireta. Pristup, braćo i sestre. Nakon bismile koja nam je nada, koja čisti naš nijet. Prva rečenica u Fatihi, i to bih vas zaista zamolio. Evo nekoliko ću poruka pokušati koncizan da budem. U džematu ovo učiš, zahvaljujući džematu ovo postigneš. Svi znamo da je prva rečenica u Fatihi Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova. To je neki naš najjednostavniji prijevod. Braćo i sestre, pristup je taj koji će odrediti. Kad ti kažeš meni je bitna moja porodica, ti ćeš promijeniti svoj pristup prema svome djetetu. Kad kažeš meni je bitan moj džemat, ti ćeš promijeniti pristup prema tome. A kad ti kažeš meni je posao najbitniji jer mora da se živi, ti ćeš ulagati energiju u svoj posao u dunjaluk jer mora da se živi, ali će nešto drugo da ispašta. Jer čovjek ne može svoju energiju na svim frontovima 100% da drži. Prva rečenica, kao da nas Allah uči, u našem životnom pristupu moramo imati zahvalna srca, braćo i sestre. Zahvalna srca, braćo i sestre. Prva rečenica, elhamdulillahi. I to naučiš u džematu. Jer ti upoznaš ljude oko sebe s kojima radiš i družiš se, koji imaju imetka, ali su nezadovoljni. Koji imaju karijere, ali su nesretni. Jer sve je to lažno često i sve zna da bude samo ovijeno nekom slikom koja nije prava. I onda, braćo moja i poštovane sestre, zahvalna srca. Bez zahvalnog srca ne možeš razumjeti Fatihu. Bez zahvalnog srca ne možeš razumjeti Kur'an. Navodi se u jednoj predaji da je Musa a.s. pitao, gospodar moj, kako da se zahvalim? Allah moj, kako da se zahvalim? Šta god da uradim, imam osjećaj da nije dovoljno. Ja sam neki osjećaj stekao, evo, živite ovdje, ima vas, hvala Allahu, 100, 200, 300. Radite, privređujete, čuvate svoje porodice koliko možete, čuvate svoj jezik koliko možete, čuvate jedni druge koliko možete. A onda u jednom trenutku Allah nadahne skupinu insana i kaže kako da se Allahu zahvalim, šta god da uradi malo je. Onda vidiš da možemo više uraditi. Sad smo, hvala Allahu, došli da imamo prostorije, ali možemo više da uradimo. I nema kraja i nema granice u činjenju dobra. Uvijek postoji mogućnost da se više hajra uradi. Jer niko od nas nije toliko dobar da ne može biti bolji. Kaže Musa, kako Allahu da se zahvalim, šta god da uradim, imam osjećaj da je nedovoljno. Jel živimo mi taj osjećaj, braćo i sestre?
Ili većina nas kaže šuti, dobro imam, jest, imam popit, imam kuću, imam stan, imam auto. Šta mi više treba? A džemat na 10. mjestu. A briga za ovu djecu na 15. mjestu. Sve je važnije od onoga što je nematerijalno, što u stvari nam najviše vrijedi. Jer kad sa dunjalku odemo, samo dobra djela ostaju. Dobro djelo koje smo poslali i lijep trag, spomen kod ljudi koji za nas ostaje. I Musa a.s. kaže kako da se zahvali. Braćo i sestre, molim vas, dajte da ova rečenica uđe u naša srca. Allahu, kako da se zahvali? Šta da uradim da budem zahvalni tvoj rob, gospodaru moj? A onda kaže gospodar svih svjetova Musa, koji je bio Kelimullah, koji je razgovarao sa Allahom, kaže ja Musa, šukru ma'rifetul ađzi ani šukr. Kaže, o Musa, kad spoznaš da mi se ne možeš zahvaliti, tad si mi se zahvali. Kad spoznaš da mi se ne može zahvaliti, braćo i sestre, pitajte ljude koji imaju džemat onu rečenicu i nemojte da je zaboravimo. Zamisli samo da nemamo džemata. Vi ste krenuli hajli putem. Nema nazad više. Uz Allahu pomoć samo naprijed, samo još bolje i još više rezultata. Šta je preduslov da bismo uspjeli? Zahvalno srce. Zahvalno srce, braćo moja. Kad insan zahvalan, zadovoljan, onda uvijek vidi pozitivnu stranu svemu. Ja sam navodio primjer jednom, sjećam se, kad sam slušao jednog šejha iz Egipta, kako govori da je upoznao čovjeka milionera. Allah mu dao nekretnina, imetka, mnogom dunjaluka dao, doživio tešku saobraćajnu nesreću i gospodar ga iskušao sa paralizom njegovog tijela, a svu je porodicu izgubio. I njega je izmetio, služio jedan čovjek koji je sa njim bio 24 sata i kaže ovaj šejih govoreći o njemu, kaže, neka dođe situacija, osjetim da mi je neka nelagoda u leđima, da me nešto svrbi u mome tijelu, ali ja ne mogu da se okrenem i da se počešem. Ja bi, kaže, probudio onoga svoga izmećara, ali stid me više čovjeka, po čitav dan ga zamaram. Ne mogu nikako da ga više opterećujem i onda razmišljam i kažem, Allahu moj, ko će da uzme sve ovo što ja imam, ove milione, nekretnine, sve što imam, evo nek uzme sve, samo da mi jednu ruku vrati da ja mogu da se počešem kad osjetim nelagodu u svojim leđima, subhanu. Braćo, mi nismo, nikad nije problem u tome šta čovjek nema. Nikad nije problem. Problem je kad ne vidi šta ima. U džematu mi naučimo da redamo prioritete. I zato vas zaista molim, džemat će nam pomoći da ispravimo svoj pristup. Prva stvar u tom pristupu je da imamo zahvalna srca. Budite pozitivni, optimistični. Uvijek imaj pozitivan pristup. Nemojte govoriti na način, pa kako ćemo mi to? Pa zar je moguće da mi to bez kredita završimo, kupimo? Pa gdje je povjerenje u gospodara? Pa gdje je snaga džemata? Pa braćo i sestre, kad bi svi muslimani na dunjalku bili kako treba, ne bi siromašnog muslimana bilo. Kome bi zekat, ne bi imao kome zekat da dadriš. Ali gledajte našeg razmišljanja. Mi sakupimo 10 miliona maraka, govorimo evo domovini u Bosni i Hercegovini, zekata. Do 20, zavisi od godine do godine, povećava se to. Hvala Allahu, ljudi imaju povjerenja. Ali damo 1,5 milijardu maraka za kladionce, subhana. Isti taj narod. I prigovaramo zato što smo dali malo zekata i sadake, a ne prigovaramo što trošimo svoj imetak u neku glupost tamo, od koje nema koristi na dunjalku ni na ahiretu, subhana. Zašto je to tako? Pa ne valja pristup. Ali džemat ti pomaže pristup da promijeniš. Zato vas stvarno molim, braćo i sestre, zahvalno srce i nema kalkulisanja onda. Jer kad imam, elhamdulillah, i kad nemam, elhamdulillah. Kažu učenjaci, ne oslanja se istinski na Allaha onaj ko uzme trun harama. Trun harama uzmeš, nije tvoje, našao negdje, ima priliku da uzme, nije tvoje, nije ti niko dao, nije ti niko halalio, nisi zaradio. Ne oslanja se na Allaha ko trun harama uzme. A kaže ulema, ako ti je isti hal u smislu oslonca, u smislu povjerenja, u smislu nade, ako ti je isti hal kada imaš dinar u džepu i kada imaš 100.000 dinara, ako ti je isti hal, evo da prevedem, kad imaš euro u džepu i 100.000 eura,
Ako ti nije isti hal, kao osjećaš se sigurnije kad imaš više novca, kažu, to je znak da se čovjek oslanja na blagodati, a ne na Allaha koji blagodati daje. Ovo ne znači da ne treba da zarađujemo, da se borimo, ali ne oslanjaš se na novac. Na Allaha se osloniš, subhanahu. Jer možeš to, ne daj Bože, bolesti, za noć da ti ode sve. Ne daj Bože iskušenje nekog da insan izgubi. A nije nemoguće i nismo jednom svjedočili i krađama i pljačkama i ratovima, agresijama i tako dalje. Zato, braćo, nada je u Allaha, ne u ono što je prolazno. Zahvalna srca, to je poruka koju hoću s vama da podijelim. Zahvalna srca. Molim vas, braćo i sestre, u svojim kućama također, zahvalna srca. Budi takav u svojoj kući da kada dolaziš, da nastaje Bajram, nastaje praznik u tvojoj kući. A nemoj biti takav da kad izađeš iz svoje kuće, sad ćemo da odahnimo. Zato je drugi ajet ove sure Ar-Rahman Ar-Rahim. Milostivom, samilosnom. Opet nas Allah podsjeća da glavni odnos među muslimanima mora da bude milost, braćo i sestre. Milost mora biti temelj naših odnosa. Allahovo ime Ar-Rahman je Allahova milost prema svim svjetovima. Allah je Ar-Rahman i prema Francuzima i prema Njemcima, prema nemuslimanima, prema agnosticima, ateistima. Allah je Ar-Rahman i prema njima na dunjalku. Zato se spominje kad je pitao neki nevjernik jednog učenjaka, kaže, kako to da se u vašoj knjizi opisuje vaš Bog kao hajrur raziqin, kao onaj koji daje najbolju opskrbu. A onda mu kaže ovaj velikan, pa zato što postoji na milione ljudi poput tebe koji ne vjerujete u gospodara, on vas i dalje hrani. Allah ne zaboravlja one koji ga negiraju, ti se brineš što će zaboraviti tebe koji mu na seždu padaš. I zato, braćo, zahvalna srca i odnos milosti jednih prema drugima. A onda nakon toga ide ajet Maliki jeumid din. Allah nas podsjeća na sudnji dan. Vladar sudnjega dana. Naravno, ovo su široke teme, ja hoću samo nekoliko tačaka s vama da podijelim i doćemo do glavnih suštinskih poruka uskoro ako Bog da. Braćo i sestre, molim vas da učimo sebe i ovu djecu da smo mi prolazna kategorija. U ovom vremenu materijalizma, evo vi živite ovdje, vrijeme materijalizma, gdje se sve gleda kakva je marka telefona, kakva je marka automobila, kakva je marka odjeći. U tom takvom ambijentu gdje vi živite ovdje, a došlo je to i do nas u Bosnu, da znate. I smijava se ono dijete koje ne visi na telefonu, i smijava se ono dijete koje nema markirane patike. Zato što su takvi roditelji, zato što je njihova vrijednost u materijalnim stvarima. A ne cijeni se dovoljno onaj koji možda uči svoje dijete da klanja, koji ga podučava Kur'anu, koji ga uči da bude dobar čovjek prije svega. Braćo i sestre, budimo svjesni svoje prolaznosti. Allah nas kroz Fatihu svaki dan podsjeća. On je vladar sudnjeg dana. Jedan savjet. Doći će vjernik na sudnji dan i bit će upitan: robe moj, sjećaš li se kad si tog i tog dana na tom i tom mjestu uradio taj i taj grijeh? Vjernik, rob će kazati, to je vjerodostojna predaja, kazat će: Rabbi a'rif, Allah moj zna, priznajem, uradio sam to i to. A onda će mu uzvišeni Allah kazati: inni setartuha leke fi dunja wa aghfiruha leke al-yawm. Pokrio sam ti taj grijeh na dunjalku, a danas ću ti ga oprostiti. Braćo, nema ga među nama ovdje da nema grijeha. Nema ga među nama da nema slabosti. Nema ga među nama da nema neku mrlju historiju svojoj prošlosti koju ne želi da neko drugi vidi. Neko više, neko manji. Prema roditeljima si pogriješio, prema bračnom drugu si pogriješio, prema djetetu si pogriješio, prema Allahu si pogriješio, sabah si neki prespao. Nema ga među nama da nema slabosti. Ali kad učiš Fatihu svaki dan, ti se vraćaš na kurs i svoj pristup ispravljaš. I podsjećaš se, ja sam prolazna kategorija, kad dođem pred Allaha, šta je najvažnije? Da prizna svoje slabosti. Ko će priznat svoje slabosti pred Allahom na sudnjem danu? Ko su ljudi koji priznaju svoje slabosti na sudnjem danu? Iz ovoga hadisa. Pa braćo i sestre, oni koji te slabosti priznaju na dunjalu, oni koji ovdje kažu Allahu znam, pa znam da nisam dao dovoljno za džemat. I ne mora to biti samo imetak, braćo i sestre, to može biti znanje, može biti savjet, može biti osmijeh. Jer imate ljudi, neće da pomogne ni novcem, neće da pomogne ni znanjem, neće da pomogne ni savjetom, ni osmijehom i smeta sam, pa nemoj makar smetati ako ne možeš pomoći. Kad mi, braćo i sestre, priznamo svoje slabosti, Allah će nam dati snage da se te slabosti popravi. I zato u samoći svoje sobe dođeš i kažeš: Allahu znam da trebam da klanjam, ali ja, Allahu moj, ne mogu.
Allahu, ja znam da trebam da ostavim taj i taj grijeh, ali Allahu, ja ne mogu, ti me pomozi. Allahu, ja znam da trebam u džematu biti aktivniji i aktivnija, ali Allahu, gdje mi srce moje otvori? Gdje mi ovu škrtost iz moga srca otkloni? I kad čovjek priznaje tako Allahu, Allah će mu dati bereketi na dunjalku, na ahiretu. A šta će munafik da radi na sudnjem danu? Dobit će knjigu u lijevu ruku. A znate zašto knjigu dobiva u lijevu ruku munafik, braćo i sestre? Pa zato što će on pokušati Allaha da prevari. On zna ako dobije knjigu u desnu ruku da je uspio. I pružat će desnu ruku kad se knjige dijela budu dijelile. Desnu ruku će pružati, a lijevu će sakriti iza svojih leđa u želji da Allaha prevari. A onda će mu Allah dati da knjiga dođe min wara'i zahrihi, da dođe iza njegovih leđa i da onda kaže: propao sam, ne koristim ni metak, ni vlast, ni moć. Sad se pokazalo pravo lice. Braćo i sestre, Allah zna ako smo iskreni sa njim i Allah zna ako lažemo sami sebe. Allah zna to. I zato nam iskrenost treba, braćo moja. To je u tom pristupu izuzetno važno. Maliki jeumidin. I onda dolazimo do suštinskog ajeta. Ijake nabudu, vo ijake nesta'in. Samo tebe obožavamo, samo od tebe pomoć tražimo. Ibadet, braćo i sestre, nije samo 5 dnevnih namaza koje klanjamo, a jeste to najvažniji ibadet. Ja opet se vraćam na to i o tome stalno kroz predavanja govorim. Podrazumijeva se namaz, ali ja znam da nas ima koji možda nismo još uvijek redovni tu. Dovu Allahu i plači nad svojim grijesima. Pa će Allah otvoriti uz Božju pomoć. Jer ne mijenjaš ti svoje stanje, Allah mijenja stanje. Kada? Kad uradiš 1 korak, Allah 10 koraka prema tebi. Ali moraš prvi korak da uradiš. Od tebe kreće, od mene kreće. Ibadet nije samo 5 dnevnih namaza u toku dana. Šta radim ostala 23 sata? Ibadet nije samo post Ramazana godišnji. Šta radim ostali 11 mjeseci? Ibadet nije samo zekat jednom godišnji. Šta udjeljujemo tokom ostatka godine? Ibadet nije samo hadž jednom u životu. I to sve jeste ibadet. Ali ibadet je, braćo i sestre, da budemo sa Allahom u svim svojim poslovima, kao što smo sa Allahom dok klanjamo, dok postimo, dok zekat dajemo, dok hadž obavljamo. To je značenje ibadeta. Kad nam takav ibadet bude bio, braćo i sestre, onda ćemo mi živjeti onaj kuranski ajet: Kul inna salati wa nusuki wa mahjaje wa memati lillah. Reci, zaista moj život i moja smrt i moji obredi, moj namaz, sve radi Allaha. Kažu učenjaci da su muslimani napredovali u civilizacijskom smislu sve dok su učenje znanja smatrali ibadetom. Jer su prve riječi objave bile Iqra bismi rabbike. Uči radi Allaha. I dok su muslimani radi Allaha učili, napredovali su, jer je znanje bilo ibadet. Kad je znanje postalo forma, a izgubilo suštinu, kad nije oplemenjavalo, kad nije popravljalo, kad nije uzdizalo, kada nije u pravom smjeru usmjeravalo, tada su muslimani doživjeli dekadencu i mi to vidimo. I ako želimo dostojanstvo, evo na mikronivou ovdje, radi Allaha, neka svaki naš pokret budi. Kad razgovarate sa nemuslimanima, doživi ga kao priliku da mu preneseš svjetlo Allahove vjeri. Da on kaže: vidi što su ovi muslimani fini, vidi što su organizirani, vidi što su uljudni, vidi što lijepo zajedno rade dobre korisne stvari. To je zadatak koji ćemo kroz džemat zajedno moći uz Božju pomoć da ostvarimo. Ijake nabudu wa ijake nesta'in. Samo tebi ibadet Allah učinim. Ibadet je samo za Allah. A onda kaže: samo od tebe pomoć tražim. Braćo i sestre, ne možeš činiti ibadet dok te Allah ne pomogne. Allah te neće pomoći dok ne kreneš činiti ibadet. Vi možete govoriti: pa dobro, možda nije vrijeme za džemat sada, možda nije vrijeme za prostorije, možda nije vrijeme za opremanje, možda nije vrijeme za imama. Ali dokad ćemo tako govoriti? Možda će tek doći za 10 godina neko ko će vrijeme. Možda za 20 godina, ali prođe čitava generacija. I zato kad vidiš da nešto od dobra moraš da uradiš, wa ijake nesta'in, Allahu ti nam pomozi. Allahu ti nam olakšaj. Allahu ti nam daj snagi. Kad Allah nešto učini lahki, braćo i sestre, niko to ne može otežati. A kad Allah nešto oteža, niko ne može lahkim učiniti. I zato kroz ibadet koje činimo kao stil života, tražiti uz Božju pomoć da nam On olakša projekat koji ulazimo. Ali ja vidim taj entuzijazam, ja vas stvarno molim, sve vas pozivam ovdje.
Braćo i sestre, uključite se u svoj džemat, budite dijelom džemata, pojačajmo svoj ibadet i od Allaha pomoć tražimo. Ako je Allah sa nama, ko nam može šta uraditi? Ali ako Allah nije sa nama, ko nam može pomoći? Ako Allah ne dadne da se to hajili se uspostavi u vašem džematu ili bilo gdje drugo, pa ne može niko od ljudi to uspostaviti. Zato mi učimo ijake na'budu wa ijake nesta'in. Zato je naša veza sa Allahom najjača i najvažnija. Ovo je malo specifično, znate, ja kad sam bio hatib u Sarajevu, u džami dole na Jeliči, došao mi jedan momak iz drugog džemata na džumu. I često mi ovo ne razumijemo na pravi način. I sad pita, vratio se on u svoj džemat nakon toga i pita on njega kako ti je, kaže, bilo kod Amara na džumi, na hudbi. Ma kaže, ima dobar je, kaže, ona je hođa, ali brate, samo o Allahu priča. Kao mahanom je to neka. Što samo priča kao čovjek sa hudbe, o Allahu priča. Braćo i sestre, ovaj ajet je suština Fatihe i ovaj ajet je suština Kur'ana. Ijake na'budu wa ijake nesta'in. Jer naš životni smisao je da Allahu robujemo i da nas On pomogne na putu do njegovog zadovoljstva. I sve što radimo, radimo sa tim ciljem. I zarađujemo, i privređujemo, i gradimo, i kupujemo, i udjeljujemo sa tim ciljem nijetom. Ovaj ajet neka uđe u našu podsvijest. Kad ovaj ajet bude bio jako urezan u našim srcima, danas sam kazao i to moram da spomenem ovo braći iz odbora, zapamtite, nije isti onaj koji pomogne na početku, onaj koji dođe na kraju. Nije isti, da se razumijemo. Jer neko nema ispravan pristup od početka, ali će ga promijeniti vremenom i alhamdulillah. Ali nekome 100 predavanja ne može pomoći da promijeni pristup. Kaže Allah u Kur'anu, la jestevi minkum men enfeha min qabli l-fethi wa qatal. Nije isti, kaže, među vama onaj koji udjeli prije borbe i bori se. Ulaike a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Oni su na većoj deređi od onih koji dođu nakon borbe i kažu, evo, a gledajte Allahove milosti, gledajte ljepote Islama, gledajte širine Kur'ana Kerima. Wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Ali Allah je svima džennet obećao. Ali nije isto biti na prvom položaju, u blizini odabrani i biti kao što Hafiz Ikret reče tamo negdje u ćošku, bez velike ambicije da budemo u Firdeusu, najljepše dijelu dženneta. I zato vas ovdje, ovo mi je suština, braćo i sestre. Fatiha odgaja pojedinca. Evo, polako zaključujem. Ponovit ću, ja imam ovu deformaciju malo profesorsku da ponavljam kao poruke neke. Kad govorimo o pojedincu, pristup je sve. Sve je u životu pristup. Zato se vraćam na ove poruke. Kažu, čovjek imao 2 sina, bio je notorni alkoholičar. Čovjek imao 2 sina, a on je bio notorni alkoholičar. Jedan od njegovih sinova postao također notorni alkoholičar, a drugi postao uspješan vjernik, biznismen i ostvaren čovjek nakon 30 godina života. I sad pitaju jednog, ovog prvog alkoholičara, kako si, kaže, ti postao notorni alkoholičar? Kaže, pa imao sam oca koji je bio takav. A ovog pitaju drugog, kako si ti postao tako uspješan? Kaže, pa imao sam oca koji je bio notorni alkoholičar. Jeste razumjeli poruku, braćo i sestre? Stvar je pristupa. Nije pojenta okolnosti, pojenta je pristupa. Kad u glavi se desi promjena, onda se dešava promjena izvana. I zato u ovom pristupu, kao pojedinci, zahvalna srca. Zahvalna srca, to je pod 1. Pod 2, bila je milost. Ovaj međuljudski odnosi, ova toplina, ova dobrota. Dakle, musliman mora dobro da širi. I ova 3. dimenzija, svijest o prolaznosti. To smo mi muslimani, kao pojedinci. Tome nas Allah kroz Fatihu uči. I dolazimo do suštine našeg života, Allahu činimo ibadet. I kad se mi kao pojedinci odgojimo da smo zahvalni, da smo ahlakli, da smo milostivi i da smo svjesni prolaznosti, pa ne kalkulišeš i nije ti žao i znaš da živi zbog ibadeta, onda dolazi da damo doprinos džematu i onda dolazi ihdine siratal mustaqim. Dova dolazi. Uputi nas pravim putem, Allahu. Ti sam klanjaš u samoći svoje sobe, sam učiš i čitaš Fatihu, ali Allah te ovdje uči i podsjeća, uputi nas pravim putem, jer iako si sam dio si džemata i zajednice, i ovo je Allahova mudrost do sudnjeg dana kroz Fatihu gdje se u množini kaže uputi nas, da vjernik nije istinski vjernik ako ne brine za sve ljude oko sebe, da ako nije dio džemata, jer nije Allah rekao ihdini, uputi mene, nego uputi nas. A ne možeš biti upućen bez džemata. Ne možeš biti
od onih koji čvrsto koračaju putem svojih vrijednosti ako nisi dijelom onih ljudi koji žive te vrijednosti. Ovca koja se izdvoji iz stada, vi dobro znate da vrlo lako postaje meta vukova koji ne žele dobro toj ovci. I zbog toga, braćo moja, ovaj ajet, volio bi kad ga budete učili drugi put, uputi nas pravim putem. U isto vrijeme učiš dovu i za sebe, i za svoje roditelje, za svoju djecu, i za svoje prijatelje, za komšije, za džematlije, za umet islama, za braću u Palestini, za sve muslimane, za sve ljude učiš dovu. Uputi nas pravim putem. Kažu da Allah uzvišeni kad čovjeka vodi pravim putem, ne samo da mu pokaže pravi put. Po jezičkim nekim, naravno, ova ulema to dobro zna, po jezičkim osnovama arapskog jezika moglo bi se kazati ihdina ila sirati mustaqim. Uputi nas na pravi put, mi to prevodimo tako. Uputi nas ka pravom putu. I to bi bilo jezički ispravno. Međutim, Allah kaže ihdine sira, uputi nas pravim putem. Znate zašto, braćo i sestre? Zato što uzvišeni Allah ne samo da ti pokaže koji je pravi put, nego te vodi tim putem i nikad te ne ostavlja. وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ. Ko vjeruje u Allaha, on srce njegovo uputi. Zato kaže imam Šafija, kad bismo mi mogli da vidimo kako Allah upravlja sa našim poslovima i sa našim životnim sudbinama, nama bi se srce istopilo od zahvalnosti prema Allahu što nas baš tim putem vodi. Ovo moramo da probudimo u svom životu, braćo i sestre. I teškoća dođe u tvoj život da bi nakon nje došle dvije lahkoće. Fe inne me ala usri yusran. Ti znaš šta te muči, ali ne znaš kako će te Allah olakšati. Teškoća dođe da nakon toga budeš jači. Iskušenje dođe da nakon toga dođe blagodat. Pa na kraju krajeva smrt dođe da bi nakon toga džennet došao ako bude. I zato vas molim, braćo i sestre, u svojim životnim izazovima, sad govorim svima nama koji imamo iskušenja, Allah te baš sa tim što prolaziš iskušava. Baš sa tim, zato što još nešto moraš da naučiš. A vjeruj Allahu da te On vodi putem i uči lekcije. Uči lekcije, posmatraj. Zato je važno, džemata. Zajedno ćemo jednim drugima lakše pomoći da te lekcije naučimo. Zna Allah koji je pravi put, pa zna Gospodar sve. A zašto nas onda uči i kaže siratal lezine en'amte alejhim? Opisuje nam pravi put, Gospodar. Allah nam opisuje pravi put. Uputi nas pravim putem, putem onih kojima si dao blagodati svoje, a ne putem onih koji su zalutali, niti putem onih na koje se ti rasrdio. Znamo i sami da ovdje kad su ashabi pitali poslanika alejhi selama na koga se odnosi Allahu poslaniče, on je kazao, odnosno kazali su jeli Jevreje i kršćane, on je kazao pa ko drugi? Jer njihov najveći grijeh je bio taj što su iskrivili knjigu ili što nisu u nju vjerovali. Zato kažu neki učenjaci da je Fatiha prva sura u Kur'anu i ova dova na kraju Fatihe, uputi nas pravim putem. Odgovor na ovu dovu dolazi odmah na početku sljedeće sure Elif Lam Mim zalikal kitabu la rejbe fih. Oni su pogriješili ove dvije vjerske skupine koje mi prihvatamo kao ehlul kitab, naravno poštujemo, sarađujemo, ali mi znamo da je tevhid osnova našeg vjerovanja. Glavna greška je iskrivljavanje Božje riječi bilo, a onda Allah u sljedećoj suri odmah kaže la rejbe fih, nema sumnje u ovu knjigu. Allah se odaziva na tvoju Fatihu odmah u sljedećem ajetu sljedeće sure. Da bi nas Allah naučio da se On tako i na naše dove svakodnevno odaziva. Pitanje je da li mi to vidimo i da li mi u to vjerujemo. I zbog toga, braćo i sestre, ovo ono što je suštinski mi bitno, volio bih evo da zaokružim s ovim porukama. Prvo smo govorili o pristupu pojedinca. Zahvalna srca. Učimo sebe i svoju djecu da budemo zahvalni. Unosimo radost u svoje kuće. Neka bude milost u našim kućama. Vjerničke kuće moraju da su najradosniji, najljepše, najsretniji. Džemat mora biti mjesto gdje najviše dobra ima. I budimo svjesni svoje prolaznosti. To je bilo za pojedince. A onda za nas kao džemat. Ibadet Allahu činimo, to je smisao našeg života, zajedno Allahu učimo dovu. Ihdine siratal mustaqim. Uputi nas pravim putem. Sve nas uputi. Do svakog mi je čovjeka stalo. A koji je pravi put? Pravi put Allah nam pojašnjava kao da nam kaže Gospodar svih svjetova da bi ustrajao na pravom putu moraš biti sa onima koji su siratal lezine en'amte alejhim, sa onima kojima je Allah dao blagodat. Moraš biti s onima koji su slični tebi. Moraš biti u džematu, brate i sestre.
Kao da je poruka Fatihe. Ne može se odazvati gospodar, neće se Allah odazvati na dovu, da koračaš pravim putem, ako nisi u pravom društvu. Ako si svoje srce dao pogrešnim ljudima, ako si svoju energiju usmjerio na pogrešne stvari, to je vrijednost džemata, braćo i sestre. I to je ono što je daje nadu i smisao u našim životima. Svi ćemo sa dunjaluka otići i svi ćemo se Allahu vratiti kad umremo. Istinski sretan je ko se Allahu vrati dok je živ. I zato nam treba džemat, da se Allahu vratimo dok smo živi. Jer kad sa dunjaluka odemo, ništa ne ostaje bitno, osim djela koje smo poslali i onoga obraza koji za nas ostaje. Braćo i sestre, s ovim ću završiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Meki provodi, i vi to dobro znate, poziva 13 godina. 13 godina poziva. Samo ljudima govori la ilaha illallah. Poneki propis vjere dolazi kasnije, naravno. Slaže se obaveza šerijatskih propisa. Ali najviše je potencirao da se vjeruje u Allaha dželešanu. To je Meka. Nema objekata, nema infrastrukture. Sastanu se u nekoj kući od erkama i benerkama, pa ih isteraju, pa ih izoliraju, pa ih sklone. Nemaju infrastrukturu, nemaju mogućnost. Imaju samo iskrenu vjeru da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed alejhi salatu vesselam poslanik. 13 godina traje Meka, braćo i sestre. Onda prelazi u Medinu, čineći hidžru, gdje uspostavlja muslimansku zajednicu i državu, gdje gradi džamiju, gdje uspostavlja sve ono što je potrebno za slabe, za siromašne, bratimljenje između ensarija, muhađira, pravi sistem, poslanik alejhi salatu vesselam dobiva sve objekte na raspolaganje. Kada? Kad poslanik alejhi selam dobiva sve objekte, braćo i sestre? Kad je Meka prošla i 13 godina odgoja, terbijeta, iskušenja, kad je sazrelo u srcima ashaba, dolazi Medina. I gledajte, duže traje Meka nego Medina. 13 godina Meka, 10 Medina. Zašto, braćo i sestre? Zato što ćete vi lahko napraviti džamiju i onaj objekat do džamije i izgraditi drugi isprav. Lahko ćete to uraditi ako budete imali srca koja su spremna za to. I nema sumnje u to. Ako Meka bude bila kako treba, Allah će dati Medinu. Meka je izgradnja subjekta, duhovnosti, vjere iznutra, odgoj. To je subjekat. A Medina je objekat, pojavni svijet, institucije, džemat. Kad je Meka kako treba, a duže traje, Allah dadne Medinu onako kako je najbolje za nas. I to je jedna od važnih velikih poruka, braćo i sestre. Nemojmo da očajavamo, nemojmo da budemo tužni, zahvalna srca, dobra djela, svijest o prolaznosti. Džemat je tako velika vrijednost. Ulažite se u ovaj svoj džemat na svaki način, koliko god možete. Za 10, za 20 godina bit ćete ponosni na sebe zato što ste večeras krenuli, što ste krenuli jučer, što ste ako Bog da sutra ustrajni na tom putu. Ja molim Allaha da vas na tom putu pomogne. Molim Allaha da podari berekete u vašem džematu. Molim Allaha da nas čuva sve zajedno. Da budemo svjesni važnosti džemata, da čuvamo svoju islamsku zajednicu, da budemo zajedno u dobru, braćo i sestre, da jedni od drugih ne odustajemo i da nam uvijek u životu bude važno da budemo od onih ljudi koji će ispravan pristup imati, jer sa ispravnim pristupom doći ispravni rezultati. Kaže Hasan el Basri, s tom rečenicom ću završiti. Kaže, vidio sam puno ljudi koji su radeći za budući svijet, za ahiret, dobili dunjaluk. Vidio sam puno ljudi koji su radeći za ahiret, a ovaj džemat, ja sam danas kazao ekipu, ovo je ahiretska investicija. Vidio sam puno ljudi koji su radeći za ahiret dobili dunjaluk. Kaže Hasan el Basri, ali nikad nisam vidio da je neko radeći samo za dunjaluk dobio i ahiret. Ja molim Allah da nam dadne dunjaluk i ahiret, da bude zadovoljan sa nama. Hvala vam, salamu alejkum.